A o našim najstarijim sugrađanima mi ćemo ovog jutra razgovarati sa gospodinom Nikolom Nikom Zecom, koji je predsjednik udruženja upravo budanskih penzionera, da čujemo neke novitete. Dobro jutro, dobro nam došli i svakako da naglasim, hvala vam puno što ste se odazvali našem pozivu da budete sa našim gledaocima ovog jutra. Hvala vam na poziv. Pa da čujemo ovih dana ono što je aktuelno upravo u udruženju budvanskih penzionera, odnosi se konkretno na organizovanje izleta, da kažemo jednodnevnih izleta i kao odmor i priprema odmora. Pa da čujemo šta ste to sve pripremili kada je riječ o korištenju odmora, gdje to naši penzioneri mogu da idu i koliko vlada interesovanje. Prvo, hvala na pozivu i drago mi je što se vrlo često sastajemo i diskutujemo o penzionerima. Na ovaj način vam pokazujemo da niste zaboravljeni. Hvala vam. Pa vidite, mi sad su aktuelni odmori i rekreacije. Imamo mi naše odmarališta na Žabljaku i Ulcinju i ta odmarališta su uvijek popunjena. Čak i fali na mjesta što se tiče od maja pa do kraja septembra, oktobra. To radimo, šta znam, tražimo isto dodatna naših kolega iz drugih opština sa sjevera, pa mijenjamo za bar za Ulcinj, odnosno za Gorske oči na Žabljaku. Tako da se nekako snalazimo i udovoljavamo penzionera koliko možemo. Da, sve sa brojem kapaciteta. To je lijepo čuti, ali da naglasimo da upravo ovaj odmor, svi ovi odmori koje ste pomenuli i na Žabljaku i Ulcinju, realizuju se po veoma povoljnim cijenama koje su daleko, znači povoljne od ovih tržišnih. Vlada veliko interesovanje naših penzionera i za Ulcinj, ali i za Žabljak. Postoji određeni kriterijum i ne može svako da se prijavi. Ne. Pa da objasnimo našim gledaocima, pogotovo ovima koji su zainteresovani da se prijave, pa svako, treće vidite, životne dobi, svakoga, na koji način. Svakoga ko želi da se prijavi, mi ne odimo neki modus da mu pomognemo da on ode na tamo gdje želi. Međutim, ne možemo uvijek, jer upis za odmor i rekreaciju je počeo već od januara, februara. I upisuju se da idu, a od marta i aprila počinje već odmor i rekreacije. Ulcinj može, ima daleko veće kapacitete nego na Žabljak. Na Žabljak imamo hotel Gorske oči, jedan broj je određen za penzionere i imamo odmaralište veliko, isto na Žabljaku koje koristimo i šaljemo naše penzionere. Jedno 80 do 85% svakom penzioneru dovoljimo. A evo da naglasim za sve one penzionere koje ne znaju da je Ulcinj upravo ovaj hotel im vaš u sklopu, pored te cijene koja je itekako povoljna i pristupačna, penzionerima se zapravo odbija 10 do 15 eura mjesečno. Imaju mogućnosti pregleda ljekara, specijaliste. Evo iz razloga, naravno, poželjno je da penzioner ode i da ponese svoju medicinsku dokumentaciju, mogućnost korištenja zatvorenog bazena, saune, jel tako? Sve su to uslovi. Ali da naglasimo kao banja, da penzija korisnika ne smije biti opterećena odbicima. To je mnogo bitno da kažemo. Iznosima koje prelaze jednu polovinu penzije. To vi morate svima penzionerima da pojasnite kada se... To i obavještavamo. Da ne može prijeći određenu visinu penzije. Tako da mi ne šaljemo te. Tako da smo u situaciji... da se zamjeramo bez potrebe. Nije to naša krivica, nego krivica tih odmarališta. To su neki od kriterijima. Fonda PIO i Savez udruženja penzionera koji nam daju prostore da šaljemo penzionere na odmor i rekreaciju. Da li naši budvanski penzioneri više vole da idu ka sjeveru ili ovamo u najjužniju opštinu? Gdje više vole? Većinom naši penzioneri vole više Žabljak. Jer imamo more, imamo sve tu. Tako da Žabljak je vrlo interesantan. Tu pomažemo, koliko možemo, imamo nekakve protekcije gore. Tako da udovoljavamo. Većinom 90% do 95% možemo da ih udovoljimo.
Moramo između zahtjevima ti. Da napomenemo da ste tokom prošle godine, evo zapravo da se podsjetimo, organizovali ste upravo za naše najstarije sugrađane jedan lijepi izlet, bili su do Sjeverne Makedonije, posjetili su između ostaloga Ohrid, bili su u Ohridu, pa su zatim obišli Skoplje, bili ste imali do Tirane i mogućnost da se lijepo opustite, družite. Kako je to bilo, ali i ove godine, evo da kažemo, planirate također jedan izlet. To je jedno oduševljenje. Na salu među penzionerima, kaže, to nama treba i češće. I češće. Međutim, sada u maju mjesecu treba da organizujemo. Vidjet ćemo gdje ćemo. Da li ćemo neđe vani da idemo ili sve zavisi znači, od zahtjeva penzionera. Lokac. To sve zavisi od zahtjeva penzionera gdje oni žele. Gdje je većina tu ih i omogućavamo da idu. Normalno, to su njihovi su troškovi. Mi prevozi tako možemo ne još neke stvari da dotiramo, međutim sve troškove nam može penzioneri, udruženje penzionera, jer ono nema šta, udruženje penzionera živi još van Arine, koju plaću penzioneri. To su mala sredstva. Imate prelijepe destinacije ovdje u okruženju, dodete ili do Dubrovnika, do Trebinja, do Mostara. To nije problem, sad ćemo, verovatno ćemo sad da idemo za Trebinje, Višegrad i gore. Mostar obiđemo, ima vrlo finih tih izletišta, tako da jedno, dva dana, eventualno tri dana. Drago nam je da upravo postoji način kako naše penzioneri da dišu punim plućima na ovaj način i što organizujete, što postoji mogućnost organizovanja ovih izleta. Jeste, to je lijepo čuti. A moram da vas pitam kako je, da li se stanje poboljšalo onako, da li je vama lakše kako su povećali minimalne penzije 1. januara? Mi smo odahnuli. Evo, moram da otkrijem našim gledalcima ovako dok smo pripremali se za ovaj razgovor. Imali ste jedan telefonski poziv ovako, nisu još kamere bile uključene. Već jedan penzioner vas je zvao da mu objasnite kako da podigne kredit. Što znači da vlada veliko interesovanje za kredite. E, to nije naš posao. Ali vi, da, zvao ali čula sam zvao da ste dali instrukcije. Jutros, isto. Evo su me zvali da li, kako možemo podigne potrošački kredit. To mi ne isplaćujemo penzije, isplaćuje fond PIO i fond PIO mora Kotoru ili Podgorica se obrati za taj kredit. Čini li se i vama da vlada veće interesovanje upravo za podizanje kredita? Kako od, od 1. Kako januara, znači, kad se podignute penzije. Podigla pensija, automatski veći su zahtjevi za kredite. I da naglasimo da banke, s obzirom da računaju na redovitost penzije i urednu otplatu, odobravaju kredit penzionerima do 75. godine. Kako ne. Evo da... Vrlo rado banke i čak imamo i posjete banaka sa prospektima da ko želi kredit. Dvije, tri banke, kako Montenegro, tako i ona i druge dvije banke. Lovće banka i ova još jedna banka, ne znam kako se sad nova koja je došla u Budvi. Odmah doneli su reklamni materijal i to vrlo povoljne kamate. A šta kažu penzioneri? Zbog čega najčešće moraju da podignu kredit? Koji su to razlozi? Jer vi ste non stop u kontaktu sa vašim kolegama. Jesam. Pa podižu, znate šta? Djeca hoće da otvara u nekakve pod lokale, nekakve, da to znam. I roditelji su tu uvijek spremni da pomognu djeci. I roditelji hoće da i pomognu. To je razlog veliki. Ali trebalo bi obrnuto da djeca pomažu roditelji. To je to, ali dobro. Ali dobro je. Ipak naši penzioneri su za zdravljem lokaciji gdje se nalazimo daleko lakše žive nego gore na sjeveru Crne Gore. Čak i u Podgorici su... Ima veliki broj penzionera. Vi ste upravo 7. marta, čini mi se, održali jednu redovnu skupštinu udruženja budvanskih penzionera. 7. marta, jeste. Gdje je, pored predsjednika Saveza penzionera, prisustvovao svoj direktor fonda PIO. PIO i tu ste došli do nekih važnih odnosno donijeli ste važne zaključke, koje se konkretno tiču naših penzionera. Na što se odnose na one penzionere možda koji nisu upoznati, pa da im ako damo uputstva da znaju da li će se neki problemi riješiti tokom ove godine. Vidite, mi skupštinu svake godine držamo, to je redovna skupština koja podnosimo izvještaje godišnjoj skupštini, sve što smo radili te godine. Tako da
Na toj skupštini bio nam je direktor fonda PIO, bio predsjednik udruženja penzionera i drugi gosti sa južne regije sa kojima mi vrlo često svake godine održavamo tu saradnju, posjetu tih skupština koje se održavaju na području opštine Budvačak, Nikšić, Podgorica i tako dalje. Pa imamo neki novitet. Pa ima i noviteta. Saradnja i zamena. Recimo, mi saradnju imamo odliču sa Podgoricom, Nikšićom i pojedinim udruženjima penzionera sa južne regije. Mijenjamo razmenu kapaciteta, smještajni kapaciteta za odmor i rekreaciju. To stalno radimo. Oni nama daju Žabljak i Gore planine, a mi njima Ulcinj i more. Tako da uvijek smo neku saradnju i uvijek imamo posle. Što na kraju reći? Zato kažem, uvijek izlazimo u susret svima, svakome penzioneru koliko možemo da njihovim zahtjevima. I mi se, evo, kao što znate, trudimo za vas, tu smo uvijek raspoloženi. Jeste, svaku vašu aktivnost hvala. Da ispratimo i da vam damo ovakome prostor i da podijelite sve ove informacije sa našim gledaocima. I drago čast, nam je da postoji zaista udruženje u Budvi koje ovako lijepo djeluje i tu ste za sve penzionere. Ima ih 3200, je li tako? Između 3200 do 1300, to je svaki mjesec dolazi do promjena. Želimo vam lijep, prijatan i ugodan dan i srećne praznike i da se lijepo provedete tako i da napunite ja baterije pozitivnom energijom. I praznike.